11. juli 1995. Svjedok potpukovnik Jim Baxter je izjavio: "Opstanak Srebrenice je ovisio od tri nivoa odbrane. 3000 slabo naoružanih vojnika bosanskih trupa u enklavi, čije je teško naoružanje bilo izuzeto i pod kontrolom UN-a. 450 ljudi iz holandskog bataljona pod UN zastavom i prijetnje NATO udara." Svjedok, vojnik holandskog bataljona, svjedočio je: "Na jednoj strani bilo je 370 vojnika holandskog bataljona, na drugoj hiljade do zuba naoružanih vojnika. Da smo imali tri puta više mirovnih snaga, to ne bi bilo dovoljno da zaustavimo Srbe." Kako se kraj bližio, bespomoćni Holanđani su bili sve više ponižavani od strane Srba. Vojnik holandskog bataljona je morao predati svoju kacigu i zaštitni prsluk. Tako obučeni kao holandski vojnici, Srbi su mogli mnogo lakše ubijediti muslimane da krenu za njima. Oko 4 sata obavljen je razgovor između holandskog bataljona i sektora sjeveroistok, u kojem je rečeno da je markirano 40 ciljeva i da će NATO avioni biti iznad svojih meta u 6:50. Izvještaj UN vojnih posmatrača iz Srebrenice saopštava da je situacija u enklavi neobično, ali jezivo tiha i mirna. Također su izvijestili da su sigurni u svojim bunkerima dok očekuju da se u sljedećih četvrt sata provedu NATO napadi velikih razmjera. Kada se NATO udari nisu desili, komandant holandskog bataljona je razgovarao sa šefom za operacije u sektoru sjeveroistok. Šef operacija je navodno odgovorio da ne postoji nikakva evidencija da su bilo kakvi zračni napadi traženi, a da također nije bilo nikakvih zahtjeva za neposrednu zračnu podršku. Na taj način, dok je holandski bataljon na terenu očekivao talase zračnih udara, više komande su očekivale obavijest da su Srbi nastavili napad i da je potrebna bliska zračna podrška. Izgleda da je holandski bataljon proslijedio zahtjev za blisku zračnu podršku kada su saznali da neće biti zračnih udara. Sektor sjeveroistok. UN svjedok se sjeća iz ličnog dnevnika da je razgovarao putem telefona sa holandskim bataljonom u 8 sati i 39 minuta da potvrdi da je zahtjev primljen u Sarajevu. Holandski bataljon je zatim proslijedio ono što se čini drugi zahtjev tog jutra. Moglo se desiti da je odlaganje od približno 30 minuta prouzrokovano ili što je službenik u sektoru sjeveroistok smatrao da je zahtjev nepotpun, popunjen na pogrešnom obrascu, ili su telefonske linije između Srebrenice i Tuzle bile u kvaru. Nešto prije 10 sati specijalni predstavnik generalnog sekretara je obavijestio svoje osoblje da je razgovarao sa UN generalnim sekretarom i da je odbio njegovu ponudu da se na njega prenese ovlaštenje za poziv na zračne udare. Zahtjev je konačno stigao u Sarajevo. Izgleda da je onda komanda UNPROFOR-a za Bosnu i Hercegovinu zahtijevala da se lista ciljeva dalje ažurira da bi uključila ciljeve na sjeveru enklave. Informacija je dostavljena. U 10 sati 45 minuta komanda UNPROFOR-a za Bosnu i Hercegovinu je potvrdila sektoru sjeveroistok da je primila punu informaciju i proslijedila je štabu UNPROFOR-a u Zagreb. Štab UNPROFOR-a u Zagrebu je primio zahtjev od komandanta UNPROFOR-a za Bosnu i Hercegovinu za neposrednu zračnu podršku za holandski bataljon u Srebrenici. Čini se da je konfuzija zbog zračne podrške
koja se trebala desiti i načina na koji je bila tražena, trajala skoro 3 sata, između 7 i 10 sati. Bez obzira na to, iako Srbi nisu povukli svoje snage, oni nisu ni nastavili napade na grad i UN punktove za blokadu prilaza gradu. Načelnik štaba UNPROFOR-a je razgovarao sa NATO predstavnicima koji su navodno ukazali da će se avioni koji su na zahtjev UNPROFOR-a u zraku već od 6 sati uskoro morati vratiti u Italiju radi goriva. Načelnik se složio sa tim jer napad vojske Republike Srpske nije nastavljen. U isto vrijeme je tražio da se avioni što prije vrate. Rečeno mu je da će avioni biti na raspolaganju da odgovore na zahtjev za blisku zračnu podršku oko 14 sati. Vojska Republike Srpske je nastavila napad direktnom paljbom na položaje holandskog bataljona. Do 11.30 Četa B je izvijestila da Vojska Republike Srpske puca na njenu bazu. Vojska Republike Srpske je otpočela sa granatiranjem osmatračnica Mike i November u sjevernom dijelu enklave. Komandant UNPROFOR-a je obavijestio specijalnog predstavnika generalnog sekretara da je odobrio zahtjev za neposrednu zračnu podršku. UN vojni posmatrači su izvijestili da se posada osmatračnice November povukla pred paljbom Vojske Republike Srpske na novi položaj otprilike 400 metara iza osmatračkog mjesta. Specijalni predstavnik generalnog sekretara je odobrio zahtjev za neposrednu zračnu podršku. Vrijedno je napomenuti da se radi o istom obrascu koji je dostavljen u Zagreb 9. jula. Prema njihovom mišljenju bio je to zahtjev na čekanju, prema kom će se postupiti po prijemu dopunskih informacija o ciljevima, uz obavještenje dostavljeno usmeno ako je potrebno, da Srbi nisu uzeli u obzir upozorenje od 9. jula. Vojska Republike Srpske počinje paljbu na osmatračnicu Hotel koja je bila locirana na uzvisini terena, nadgledajući grad i položaje na jugu. Vojska Republike Srpske ispalila 2 granate koje su pogodile bazu ČTB, gdje je 4.000 do 5.000 civila našlo sklonište. Broj povrijeđenih se ne zna. Stanovnici, uključujući i one koji su našli utočište u bazi ČTB, bježe prema UN bazi u Potočarima u pravcu zapada. Holandski bataljon nije ispalio ni jedan hitac u pravcu nadolazećih snaga Vojske Republike Srpske. Tek tada, 18 NATO aviona je bilo na putu za Srebrenicu. 6 je bilo određeno da napadnu ciljeve, dok su preostali uglavnom imali zadatak da neutrališu neprijateljske sisteme protuzračne odbrane, ukoliko to bude potrebno. 14.40. Dva NATO aviona su ispustila ukupno 2 bombe na ono što se mislilo da su vozila Vojske Republike Srpske koja napreduju prema gradu sa juga. U to vrijeme nije bilo jasno kakva je šteta pričinjena, ako je štete i bilo. NATO avioni su nadlijetali južne, odnosno sjeverozapadne dijelove enklave, ali piloti nisu mogli locirati mete, vizuelno identifikovati ciljeve. Odmah nakon prvog udara, Vojska Republike Srpske je poslala poruku holandskom bataljonu.
Zaprijetili su da će granatirati grad i UN bazu u kojoj je hiljade civila i da će pobiti holandske vojnike koji su držali u zarobljeništvu, vojnike sa osmatračnica koje je zauzela Vojska Republike Srpske, i granatirati UN baze ukoliko NATO nastavi sa udarima. Svjedok. UN svjedok, plava boja. UN svjedok se sjeća da je primio poziv od holandskog ministarstva odbrane u kome se traži da se prekine zračna podrška jer su srpski vojnici na terenu suviše blizu holandskih vojnika i njihova sigurnost bi se dovela u opasnost. Specijalni predstavnik generalnog sekretara je smatrao da nema izbora nego da udovolji zahtjevu bosanskih Srba. Ova odluka je prenesena NATO-u i njihova akcija je zaustavljena. Slobodan Milošević je telefonirao specijalnom predstavniku generalnog sekretara i naveo da su vojnici holandskog bataljona na teritoriji pod kontrolom bosanskih Srba zadržali svoje oružje i opremu i da se slobodno kreću. Nadiruće srpske snage ulaze u grad nailazeći na mali ili nikakav otpor bilo od UNPROFOR-a ili Armije Republike Bosne i Hercegovine. General Ratko Mladić, u pratnji generala Živanovića, tadašnjeg komandanta Drinskog korpusa, generala Krstića, u to vrijeme zamjenika komandanta Drinskog korpusa i načelnika štaba Drinskog korpusa i drugih oficira Vojske Republike Srpske, ušao je triumfalno u Srebrenicu praćen srpskim TV ekipama i prošetao praznim ulicama Srebrenice. Postavljena je srpska zastava iznad pekare u južnom dijelu grada. Evo nas, 11. jula 1995. godine u srpskoj Srebrenici. Uoči još jednog velikog praznika srpskoga, poklanjamo srpskom narodu ovaj grad. I napokon došao je trenutak da se posle bune protiv Dahija Turcima osvetimo na ovom prostoru. I oni koji pokreću politiku genocida i oni koji ga vrše mogu da budu ubijeđeni da rade pravu stvar, da svojoj naciji čine važnu uslugu. Oni čak mogu da budu ponosni na ono što rade, bez obzira na to koliko se njihova djela drugima činila užasnim, a poslije možda čak neće osjećati ni trunku kajanja za svoja djela. UN vojni posmatrači izvijestili su da se oko 20.000 stanovnika, uglavnom žena i djece i starijih ljudi, slijevalo u bazu holandskog štaba u Potočarima. Dodali su da je nastavljeno granatiranje grada uprkos zračnim udarima i da je grad u rukama Vojske Republike Srpske. Holandski bataljon je odredio oficira logističara bataljona i oko 30 vojnika da koordiniraju prijem ljudi koji bježe iz Srebrenice. Komandant je procijenio da je glavna kapija baze ranjiva na paljbu Vojske Republike Srpske, te je naredio da se prosjeđe otvor u ogradi na drugoj strani baze. Do rane večeri oko 4.000 do 5.000 izbjeglica je ušlo u bazu kroz taj otvor. Zatim je holandski bataljon procijenio da nemaju ni namirnica niti potreban prostor da smjeste još više izbjeglica. Zato su blokirali ulaz u bazu novim izbjeglicama koji su se borile da uđu unutra. Radi se o broju od 15 do 20.000, također žena, djece i starijih ljudi. Ostali su izvan baze cijelu noć.